Poljoprivreda je nezamisliva bez 4 osnovna faktora: zemlje, sunca, vrijednih ruku seljaka te vode. Prošlogodišnja sušna godina, čiju reprizu možemo očekivati, potakla je mnoge poljoprivrednike da razmišljaju o osiguravanju dodatnih zaliha vode uz ne velika financijska ulaganja. Ukoliko za navodnjavanje i zalijevanje svojih plodova koristite vodu iz gradskog vodovoda, sigurno vam bar s vremena na vrijeme prođe kroz glavu koliko novca dajete zemlji uz upit hoćete li istu svotu vratiti. Vrijeme je da napravite životnu investiciju i smanjite troškove vode za 50%. Kako? Ugradnjom spremnika i uređaja za prikupljanje kišnice i pročišćivanje otpadnih voda. Mi smo sa ulaskom u Europsku uniju prihvatili na sebe obavezu da sve one zgrade, kuće, odmarališta koja nisu spojene na javnu kanalizaciju imaju obavezu ugraditi ovakve pročistače otpadnih voda, tako da je to definitivno budućnost. I to svjetla kako za naš planet, tako za već osiromašene novčanike poljoprivrednika. Ovakav sustav odličan je način prekušenja ljetu bez kiše, ali i rješavanje recimo problema septičkih jama ili nedostataka priključka na javni sustav odvodnje otpadnih voda, što je čest slučaj većih farmi van naselja. Praktično je vrlo, recimo, pogotovo kod ovih sustava za pročišćavanje otpadnih voda, oni puno smanjuju odvoz otpadnog mulja i s time i troškove, naravno, kod tih sustava za pročišćavanje otpadnih voda dovoljno je eventualno jedanput godišnje odvoziti mulj, dok je recimo kod klasičnih septičkih jama to ide kod većih i do jedanput mjesečno. Konkretno ovaj iglu služi i za kod sustava kišnice i kod sustava pročišćavanja otpadnih voda. Naime, kod sustava pročišćavanja otpadnih voda, otpadna voda se sakuplja u rezervaru i tamo se pročišćava i na kraju je rezultat čista voda koja izlazi van. Ta čista voda se preko ovog iglua može ispuštati direktno u zemlju ili se može recimo iskoristiti rezervar za kišnicu gdje se ta voda skuplja i iskoristi se za zalijevanje zelenih površina. Otpadna voda tako lako postaje voda potrebna za vaše poljoprivredne površine, o kojoj god se kulturi radilo. Pa čak ako je riječ o samoj većoj količini cvijeća. Možda vam je pomalo nezamislivo cvijeće zalijevati vodom iz kanalizacije, ali vjerujte, ovdje se radi o vrhunskim sustavima. Sam proces se odvija u 2 rezervara. U prvom rezervaru se sakuplja sva otpadna voda i preko modula za pročišćavanje se ta otpadna voda postupno prebacuje u drugi dio rezervara gdje se ta voda pročišćava. Znači, bakterije pročišćavaju tu vodu i na kraju je rezultat da čista voda izlazi iz rezervara. Za nju se dobivaju certifikati da se ona može ispuštati bilo kamo u prirodu. Uz to stvarate i mogućnost nadogradnje komposta za mulj. Za tako kvalitetne sustave biološkog pročišćavanja otpadnih voda svakako su birani najbolji materijali. To su sve ekološki materijali, napravljeni su iz polietilena, što im i daje garanciju da su čvrsti i da izdrže tako dugo, znači 25 godina. Uz dugu garanciju na rezervare tu je i 3-godišnja garancija na tehniku. Sve je to dovoljno razloga da razmislite o ovom načinu očuvanja resursa, ali i novca u novčaniku. Kao i u ostalim programima energetske učinkovitosti, tako i u ovom poduzeće Larix ništa ne prepušta slučaju. Zahvaljujući svojem timu stručnjaka, ugradnja ovakvih spremnika trajeće brzo i profesionalno, a na vama je samo jedan zadatak. Ono što je potrebno da nama bude pripremljeno kad dolazimo na montažu je skopana jama gdje se ukopa i rezervar i ovaj iglu, tako da na površini se ne vidi ništa osim poklopca koje gore, naravno, da se može doći do rezervara ako nešto zatreba. Što je s veličinom spremnika? Može li se ona odabrati? Kod tih rezervara ne bira se litraža, nego se oni određuju prema broju korisnika koji živi u kući, prema tome se određuje onda i veličina rezervara, tako da bude dovoljan kapacitet da on može svakodnevno pročišćavati tu otpadnu vodu. Nakon svega što ste čuli i vidjeli, sada si sigurno mislite kako nije potrebno narušavati vizualni izgled svog dvorišta s improviziranim spremnicima, jer ovi sustavi pružaju puno više. Ljudi su zainteresirani jako i za jedne i za druge sustave, pogotovo za kišnicu s obzirom da su sušna razdoblja, i postavljali smo već ovakvih sustava i ljudi su jako zadovoljni. Naravno, za sve to potrebno je izdvojiti određenu količinu novca, no dugoročno je to ulaganje. Podsjećamo vas na kraju ove priče i zašto. Uštede vode su velike, znači pitka voda se ne koristi ni za zalijevanje, ni za pranje automobila. Na kraju krajeva ova voda se, ako je recimo neko veće poduzeće ili nešto gdje je veći taj pročistač pa da bude više otpadne vode, ta voda se na kraju krajeva može iskoristiti i za recimo ispiranje WC školjke i za nešto u kući, znači gdje nije upitna kvaliteta pitke vode. Pa se može iskoristiti i za to i na taj način opet uštedjeti. Vrijeme je da prestanemo zemlji oduzimati njeno, te da se učimo na pozitivan način iskorištavati ono što nam priroda daje.